Povratak odpisani i pekara Panini. Za ekipu povratak odpisani. Kičinja, Šili, Dubovski, Dudo, Torde, Plačinski, Toma, Prđanović, Valenči, Toma i Srđević. Za ekipu pekara Panini. Bakić, Zec, Bajagić, Zec, Bajagić, Ralić, Linović, Volić, Ribašić, Jelić. Samo vi njima da. Triplan. Možda ti klop. Zule. Samo sutra što je. Ubije šanse. Ubije šanse. Prvi faul za ekipu, povratak odpisani. Ali nije zovem odpisan, ali nije zovem odpisan.